Vučić je gosta srdačno dočekao ispred zdanja na Andrićevom vencu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograd i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Vučić i Lajčak sastali su se u zgradi predsjedništva Srbije. Vučić je gosta srdačno dočekao ispred zdanja na Andrićevom vencu.